Crkvena opština Sveti arhidžakon Stefan Kisboro. Raspored bogosluženja i proslava u januaru 2024. godine. 6. januar, Badnji dan. Sveta liturgija počinje u 10 časova ujutru, zatim osvećenje badnjaka i večernje u 18 časova. Kao i prošlih godina, badnjaci će biti dostupni tokom celog dana. Crkva će biti otvorena do završetka božićnjeg jutrenja koje počinje u ponoć. 7. januar, Božić. Tačno u ponoć počinje božićno jutrenje, a u 10 časova ujutru sveta liturgija. U 19 časova je božićna zabava. Gosti će zabavljati Bota i Svetlana Žeželj. 9. januar, Sveti Stefan, hramovna slava. Sveta arijerejska liturgija počinje u 9.30 časova ujutru, a služi njegovo preosveštenstvo episkop australijsko-novozelandski gospodin Siluan. Svi ste dobrodošli. Mir Božji, Hristos se rodi.